Američka ministarka financija Janet Yellen pozvala je danas direktore evropskih banaka da pooštruje kontrolu nad sprovođenjem američkih sankcija Rusiji. Ona je navela da su sankcije koje su uvedene u decembru prošle godine osujetile napore Rusije da proizvede robu neophodnu za rat u Ukrajini, ali istovremeno dodala da je potrebno uraditi još više na tom polju. Ona je zatražila od čelnika evropskih banaka da osiguraju da se njihove filijale i podružnice u inostranstvu usklade sa sankcijama protiv Rusije. Naglasila je da američke sankcije Rusiji trenutno najviše zaobilaze preko Kine, Ujedinjenih Arapskih Emirata i Turske.